Srbija je u evropskom vrhu po broju pušača. Istraživanja pokazuju da u našoj zemlji puše svaki drugi muškarac, svaka treća žena i svako četvrto dete. Iz Svetske zdravstvene organizacije poručuju da je potpuna zabrana jedina efikasna mera u borbi protiv pušenja. Od naredne godine u svim državama Evropske unije trebalo bi da bude zabranjeno pušenje na javnim mestima. U Srbiji Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje Batut počinju novu nacionalnu kampanju protiv pušenja. U Evropi više od milion ljudi godišnje umre od posljedica pušenja, a među njima je 19.000 onih koji nikada nisu zapalili cigaretu. Duvan jeste serijski ubica. Podaci iz celog sveta pokazuju da on jeste prvi, najpodmukliji i najveći ubica. Njegovo dejstvo može se sprečiti i on će na kraju ipak biti uhapšen. U Srbiji trećina stanovništva puši, a svi ostali su izloženi duvanskom dimu, u kući, na poslu ili javnim mestima. Najugroženija su deca. Jedna jedina cigareta popušena u prostoriji sa slabom ventilacijom stvara veću koncentraciju otrovnih materija u vazduhu nego što je ona na ulicama grada nastala kao posledica izduvnih gasova vozila. I u ovoj godini pokrenut ćemo inicijativu zajedno sa Ministarstvom trgovine da se pooštri zakon. Tako ćemo u Srbiji definisati jasan akcioni plan postepene zabrane pušenja na svim javnim i radnim mestima. Iako je spisak bolesti koje su direktno povezane sa pušenjem dugačak, a broj onkoloških i kardiovaskularnih pacijenata u stalnom porastu, u Srbiji se godišnje proda čak 1 milijardu paklica cigareta.